Novoizabrani predsjednik Skupštine boračke organizacije Višegrad je Aleksandar Savić, a Svetozar Guzina predsjednik je predsjedništva ove organizacije, odlučeno je na izbornoj skupštini. Savić je rekao da je najvažnije poboljšati status boraca u Višegradskoj opštini. Budžetska stavka je bila relativno dobra u odnosu na ostale lokalne zajednice, ali svakako mi ćemo se boriti da u narednom periodu ona bude još i veća, kao i da pregledamo socijalni sastav, odnosno kako je socijalni struktura naše boračke organizacije u svakom pogledu, zdravstvenom, zaposlenom i u drugim segmentima koji su važni za ovu populaciju koja ipak je, da kažemo, vremešna i za nju vrijeme ne radi. Guzina je istakao da je opštinska boračka organizacija u proteklim godinama radila veoma dobro i sarađivala sa opštinom Višegrad. Imamo odličan budžet od 200.000 maraka, tako da opštinska boračka organizacija nastavit će tradiciju obilježavanja iz otadžbinsko-odbranbenog rata i pokušat ćemo dovesti mnogo više naših saboraca na ta obilježavanja. Skupštini je prisustvovao i načelnik opštine Višegrad Mladen Đurević, koji je rekao da će opštinska uprava i u narednom periodu pomagati lokalnu boračku organizaciju. Živorad Marković i Dragomir Jovanović u narednom mandatu bit će potpredsjednici Skupštine opštinske boračke organizacije, a Aleksandar Savić i Obrad Poluga izabrani su i kao novi delegati u Skupštini boračke organizacije Republike Srpske.